Izvjestilac Evropskog parlamenta za Bosnu i Hercegovinu Doris Pak smatra da Evropski parlament treba da izrazi duboku zabrinutost zbog nestabilne političke klime i nedostatka zajedničke vizije dva entiteta u BiH. Doris Pak poziva šefa spoljne politike Evropske unije Catherine Ashton i komesara za proširenje Stefana Filea da u potpunosti upotrebe moć Evropske unije prema političarima u Bosni i Hercegovini, piše na internet portalu Evropske unije EU Observer. U izvještaju Doris Pak osuđuje upotrebu zapaljive retorike koja, kako navodi, potkopava proces međuetničkog pomirenja i funkcionisanje državnih struktura.